Na trećem noćnom turniru u malom fudbalu koji je održan u selu Ćukovac nadomak Vranja učestvovalo je 12 ekipa. Titulu najboljih poneli su igrači ekipe Nestle Jeans. Oni su pobedili ekipu Točak rezultatom 2:1, dok je na trećem mestu ekipa pod nazivom Bolesni Dodir. Miodrag Đorđević, predsjednik mesne zajednice Ćukovac, zahvalio se sponzorima koji su pomogli u organizaciji turnira, kao i našoj medijskoj kući. Nagrade su simboliče 40.000 za prvo mjesto, 20.000 drugo mjesto i 5.000 povratno od nas i to je to. Ja mislim da bi trebalo da nastavimo u još lepšem izdanju i još lepšem prisustvu. Organizator noćnog turnira u malom fudbalu je mesna zajednica Ćukovac sa Sportskim savezom grada Vranja, a generalni pokrovitelj turnira je grad Vranje.